I danas u Srpskoj borba sa vodenom stihijom. Možda nadležni budu brže reagovali nakon što, kako je najavljeno, u ponedeljak resorni ministri BiH i Srbije potpišu sporazum o saradnji i međusobnoj pomoći u vanrednim situacijama. Možda će ta pomoć i zatrebati jer stižu upozorenja da nagli rast temperature vazduha i nove padavine koje se predviđaju u narednih 10 dana mogu dovesti do topljenja snijega i novog porasta vodostaja rijeka. I dobra saradnja na visokom nivou u regionu se nastavlja. Večeras je Banja Luka faktički politički centar regiona. Dobro večer. Vijesti dana. Predsjednici Srbije, Hrvatske i Crne Gore večeras u Banja Luci. Ivi Josipoviću nagrada ličnost godine. Šesti dan poplava u Srpskoj, vodena stihija i dalje u mnogim semberskim i hercegovačkim naseljima. U Zvorničkoj opštini ukinuto vanredno stanje. Voda se povukla, ostala pustoš. Treći dan potrage za Damjanom Orozom i dalje bez rezultata. Tri predsjednika Srbije, Hrvatske i Crne Gore večeras u Banja Luci.